Asocijacija za demokratski prosperitet ZIDS provodi projekat za mlade 50 ideja za Evropu, novi lideri, nove mogućnosti. Detalje ćemo čuti od Milene Šćepanović. Milena, dobro jutro i dobrodošlo. Dobro jutro i hvala vam na pozivu. Pa evo da čujemo na početku razgovora nešto više o ovom projektu 50 ideja za Evropu. Pa sami projekat 50 ideja za Evropu ADP ZID realizuju u saradnji sa Beogradskom otvorenom školom i sa partnerima iz Dunavskog regiona kao i Evropskom prijestavnicom Novi Sad. Cilj samog projekta jeste da osnažimo i da angažujemo mlade ljudi i predstavnike, prije svega mladih, na aktivnije učešće kao i na implementaciji inovativnih ideja širom Evrope. Kada kažem Dunavski region, prije svega mislim na 10 zemalja, to su Austrija, Bosna i Hercegovina, Češka Republika, Slovačka, Slovenija, Hrvatska, Srbija, Crna Gora, Moldavija i Rumunija. Do sada imamo veliki broj ideja koji su već pristigli. Sami konkurs je otvoren do aprila 2019. godine, a sa samom implementacijom projekta počeli smo mnogo prije. To je negdje bio oktobar 2018. godine kad smo počeli sa samom promocijom i veliki broj mladih ljudi je zainteresovan. Na mlade ljude prije svega mislim na osobe između 15 i 30 godina koji prije svega i mogu uzeti učešće u samom projektu. Da. Evo, rekli smo znači, da je projekat namijenjen za mlade, osmislili ste jedno takmičenje, prikupljate ideje na razne teme, da li je ipak možda negdje određen fokus zapravo na koje to teme zainteresovani mogu da izraze svoje mišljenje? Naravno, tu je 5 specifičnih tema koje smo odredili. To su teme mobilne Evrope i putovanje, budući poslovi za Evropu, inkluzivna Evropa, ekološka Evropa, teh Evropa i Evropa za vas, to jest Evropa za mlade. Preko ovih tema mladi mogu da iskažu svoju kreativnost, svoje znanje i praksu ovim temama i da predlože rješenja kao ideje na teme koje sam već rekla. Na sve ove teme imaju odgovarajuća pitanja kojima mlade služi kao neka pomoć kako da dođu do odgovora. Evo, rekli ste da već ima interesovanja, na koji način, evo, za sve možda neke zainteresovane, na koji način mogu da se prijave i zapravo da izraze svoje mišljenje na neku od ovih tema koje ste pomenuli? Mi smo veoma aktivni na Facebooku i naš website koji se redovno ažurira, uvijek možete naći prijavu na našem website-u, na Facebooku, čak i na Instagramu. Za sva dodatna pitanja možete nas i kontaktirati preko društvenih mreža i putem telefona 067210848. Na samom Facebooku, kao što sam mi rekla, može da se nađe link. To je Google link gdje u stvari upišete svoje osnovne podatke, a na kraju ima esej, to je rješenje, ideju koju ćete da napišete za neku od 5 odgovarajućih tema koje sam već spomenula. Sama prijava za sve to uopšte nije ni malo teška, veoma je jednostavna. Sve što vam je potrebno prije svega jeste kreativnost, tako da pozivam sve mlade ljude koji smatraju da imaju kreativnost i svi oni koji imaju sa nama da podijeli, kao što si mi rekla, znanje i praksu iz ove teme, uvijek mogu da pišu. Konkurs je otvoren do aprila 2019. godine. Koji je vama negdje cilj ovog projekta? Zapravo šta negdje želite da postignete i šta vas je i motivisalo da uopšte krenete u cijelu ovu priču? Pa prije svega, kao što si mi rekla, mladi ljudi su ti koji treba da budu donosioci odluka kroz par godina. Što se meni tiče, oni mogu odmah sada da budu, jer svijet ostaje na mladima. Tako da samim projektom gledamo negdje da osnažimo i njih da budu spremni na donošenje odluka kako u Crnoj Gori, tako i u ostalim zemljama koje pripadaju Dunavskom regionu. Što se tiče kod nas mladih i samog interesovanja, za sad ima negdje oko 10 eseja koji su već poslati, tačnije rješenja ideja, i ja mogu reći da sam stvarno zadovoljna, a 5 najboljih ideja koji budu, jer ja vjerovatno će biti preko 50, da sad ni ja ne pretjerujem, preko 50 rješenja ideja koji će biti poslati, 5 najboljih ideja će biti nagrađeni i posjetit će Novi Sad gdje će u stvari predstaviti svoju ideju na završnoj konferenciji. Na koji su to negdje, da kažemo, možda kriterijumi kojima ćete se voditi, ko će zapravo odlučivati koji su to najbolji radovi, zapravo najbolje ideje? To će odlučivati žiri koji čine kolege iz Beogradske otvorene škole i kolege iz Asocijacije za demokratski prosperitet ZID. Kriterijumi, kao što sam i rekla, kreativnost, inovativnost koju ćemo jako da cijenimo i prije svega bitno je da se vode svim
ovim, kao što sam i rekla, pitanjima i smjernicama koje su bitne kako bi odgovorili na temu. Pa, na primjer, za temu Inkluzivna Evropa, pitanje omladinske program u Evropi, kako možemo učiniti inkluzivnijim. Jako je bitno da odgovore na temu, to je samo pitanje i sama neka stavka rečenica im služi kao odgovor, tako da samo je bitno da pokažu svoju kreativnost i da napišu ono što mi. A koliko su generalno mladi u Crnoj Gori zainteresovani? Evo, ajde kažemo konkretno, evo, rekli ste da je negdje ima interesovanja za ovaj projekat, ali uopšte, evo, Asocijacija za demokratski prosperitet zaista ima puno, puno projekata, aktivni ste, puno programa. Koliko su mladi zainteresovani da se uključe i daju svoj doprinos? Pa sve zavisi, mi smo veoma zadovoljni, mi imamo volonterski centar koji broji preko 500 volontera, tako da svaki dan u Zidu imamo veliki broj volontera koji funkcioniše. 14. septembra imali smo veliku akciju Let's Do It Montenegro, gdje je učestvovala cijela Crna Gora, gdje je bilo 9.500 ljudi, tako da se ljudi rado odazivaju na naše akcije. Mladi jesu aktivni, ali po meni to uvijek može da se popne na neki veći nivo, eto tako da kažem, jer projekata za mlade ima i tekako puno, ali mislim da društvene mreže ne koriste na pravi način. Na Facebooku kod nas možete naći sve potrebne informacije od programa za mlade koji imamo, pa sve ostalo, treninge za mlade, kako da se kod nas prijave, da volontiraju i slično. Tako da mislim da što se tiče samog aktivizma mladih, uvijek to može mnogo bolje. Evo, rekli smo, ovaj konkurs otvoren je do aprila, nakon njega da li slijedi neki novi projekat, neki novi program koji bismo mogli možda i najaviti? U Zidu uvijek funkcioniše mnogo programa, to jest funkcionišu 4 programa i veliki broj projekata. Ono što možemo i također i sada najaviti jeste IVS u Sloveniji, o čemu je u stvari riječ, jeste volontiranje u Sloveniji, dugoročno volontiranje u Sloveniji. Svi mladi do 30 godina imaju šansu da odu na IVS, kratkoročni ili dugoročni. Sada pričamo o dugoročnom IVS-u u Črnomilju. Črnomilj je grad koji se nalazi nekih 2,5 sata od Ljubljane i stvarno je divno. Posjetila sam ga u decembru, tako da preporučujem svima koji žele da pođu na IVS da iskoriste baš Sloveniju, jer Slovenija je zemlja koja se i tekako razvija i imaju mnogo, prije svega, programa za mlade i mnogo dešavanja za mlade. U samoj organizaciji koje bi volontirali bili bi angažovani na svim projektima koje organizacije radi, a kao što sam i rekla, rade najviše projekte za mlade. Konkurs je otvoren do 25. januara, tako da svi koji žele mogu da se prijave, a sve informacije mogu naći na našem sajtu www.zi.org.me. Ono što je bitno da spomenem jeste da je pokriven put tamo, pokriven je smještaj, kao i hrana, i sa tim da primaju određeni dio džeparca koji im prije svega služi da imaju sa čim da plate svoj prevoz i, što bi mi rekli, da imaju od nečega da žive, jel tako? Tako da, to je stvarno super iskustvo. Jedna od naših volonterki je prije 5 dana pošla za Belgiju i stižu nam slike i stvarno je mnogo, mnogo divno, a to je šansa koju možete da iskoristite samo jednom u životu. Tako da pozivam sve mlade ljude koji mogu da se prijave, da se prijave, a nakon toga slijedi Skype razgovor sa organizacijom iz Slovenije kako bi odlučili ko će to poći. Eto, koliko smo nešto možda preskočili, da kažemo, za ovaj projekat 50 ideja za Evropu i naravno, evo, za volontere, to svakako zainteresovani mogu uraditi, kao što sam sama rekla, na vašem sajtu naći potrebne informacije. Milena, meni ostaje toliko da se zahvalim što si izdvojila vrijeme za jutarnji program televizije Nikšić i naravno poželim puno sreće i uspjeh u daljem radu. Hvala vama prije svega na pozivu i nadam se da se vidim uskoro. Naravno, hvala ti još jednom. Profesor dr. Stevo Popović, dekan Fakulteta za sport i fizičko vaspitanje, nagrađen je za doprinos u razvoju naučno-istraživačkog rada u oblasti društveno-humanističkih nauka na Univerzitetu Crne Gore u 2018. godini. On je ovog jutra sa nama. Dobro jutro, dobrodošli i čestitamo na ovom priznanju. Dobro jutro, bolje vas našao, hvala. Pa šta vam znači ovo priznanje, šta ono za vas predstavlja? Ja negdje držim da sam skroman, obično volim da uradim nešto i da potvrdim, pa tek onda da se hvalim, a jutro skrenu smo od hvale.
Znači, naravno da znači, mislim, to je jedna kruna napornog i vrijednog rada. Opet moram reći da to nije samo rezultat mog rada, nego rezultat tima koji je skupa radio. Eto, ove godine sam ja dobio nagradu, nadam se neke iduće godine će neko drugi, tako da to je po meni jedan zajednički uspjeh koji generalno Fakultet za sport vrlo dobro radi. Moram vas pitam, da li negdje ova nagrada sigurno svakako i da prija i da znači, ali negdje možda da ima jednu posebnu težinu s obzirom na to da je došla od institucije u kojoj vi radite, negdje i da opravdate očekivanje, ako tako pa, možemo reći? Ima. Ja sam nekoliko puta bio i kandidat, to je nominovan za mladog naučnika godine kod Ministarstva nauke, ali kad to dođe iz vaše kuće, tamo gdje provodite poprilično vremena i gdje u stvari možda i podjednako ulažete energiju kao svoju kuću, tako i ovo doživljavam kao svoju kuću, onda kad vas priznaju iznutra oni koji su vam najbliži, onda je to nešto to je što zaista jeste blizu srcu. Da. Kažite mi, kako vidite naučno istraživačku oblast i djelatnost u Crnoj Gori, na Univerzitetu Crne Gore, i koliko ste to vi negdje, vi i vaš tim, doprinijeli da ona bude i prepoznatljiva, ali negdje da kažemo i vidljiva? Generalno, sportske nauke su specifične, one su onako multidisciplinarne, mi se spajamo sa svima dosta često i osporavani od drugih, šta tu može da se istražuje ili kako se vi bavite naukom, tako smo kretali u stvari. Jako bilo teško da uopšte dobijemo priznanje od drugih kolega da mi uopšte možemo se bavimo naukom, što je naravno apsurdno, ali eto, bilo je i takvih pritisaka. Posle određenog vremena, to je već godinama traje, mi smo se potvrdili što na nacionalnom nivou, tako i na međunarodnom, kroz organizaciju konferencije, kroz časopise, i onda kad imate neke rezultate, imate konkretne, mjerljive, znači kvantitativne rezultate, onda priznanje polako dolazi. Treba biti istrajan, jer to ne dolazi odmah. Tu obično ljudi odustaju, pa kad ne vide rezultate odmah, onda kažu nema smisla da se trudim. Mi smo bili uporni, istrajni i dalje guram u istom smjeru i sad već polako rezultati dolaze, ne samo kod kuće, nego i vani. Vrlo, vrlo često smo priznati u evropskim i svjetskim asocijacijama gdje sad pokušavaju da nas dobiju, da budemo u njihovim odborima zbog nekih benefita koje mi možemo kasnije svojim rejtingom, znači referencama, da im ponudimo kao zajedničko udruženje. Da, a koliko su studenti zainteresovani za taj neki naučno i istraživački rad, evo, s obzirom na to da ste, rekli smo, dekan Fakulteta za sport? Pa, mi se trudimo da ih uključimo što više, posebno sa doktorskih i magistarskih studija, oni su i dužni da to budu, naravno, koliko su zainteresovani, ali je vrlo interesantno iz ovih niših studija već im stvarati neku viziju da ne bi ušli nespremni na magistarske ili doktorske studije. To vrijeme brzo prođe i jednostavno ako nisu spremni, nisu svjesni onoga što treba da rade, ode im vrijeme i onda gube i vrijeme i novac i ponekad i odustaju jer ne mogu sve to da isprate, tako da pokušavamo već na osnovnim studijama kroz naše programe mobilnosti, kroz naše projekte da ih približavamo i na naučnu konferenciju, da eto, dođu, da budu prisutni, da vide, da se upoznaju s nekim ljudima koji zaista jesu reprezentativni. Znači, trudimo se svake godine da dovedemo ljude koji, ne zato što nama treba, jer mi s njima smo u kontaktu, nego upravo za te ljude koji nisu u mogućnosti da odu negdje vani na konferencije, na neke takve skupove, da ih u stvari dovedemo kod nas i u naš komšiluk, da ih i ostali upoznaju i da iskoriste sve benefite koje bi trebalo da iskoriste. Sigurno. E sad moramo pomenuti međunarodnu naučnu konferenciju u oblasti sporta koju organizuju Crnogorska sportska akademija, vaš fakultet i partnerski fakulteti zemalja Evropske unije i regiona. Koliko je pristiglo radova za ovogodišnje u kojoj će biti održana u aprilu? Već ste negdje prepoznati po organizaciji ove konferencije, pa ne samo u Crnoj Gori, već i šire. Da vam iskreno kažem, svake godine mi se čini da smo dosegli vrh. I razmišljam uvijek kad završimo s konferencijom, onako kad sve legne i kad se ispraznimo onako dobro, šta sljedeće godine? Ako ne bude bolje nego lošije, onda to već zabrinjava. Mi, nažalost, to iz godine u godinu, na sreću, nemamo taj problem.
tako da ove godine smo napravili nešto što nismo možda ni očekivali. Interesovanje se možda i udvostručilo. Malo rejtinga, malo i lokacija. Samo ove godine smo prešli u Dubrovnik, što je opet u našem komšiluku, ali su mnogo bolje konekcije avionske, tako da ranije godina je interesovanje također bilo veliko, ali ljudi koji dolaze iz nekih udaljenih destinacija, kad vide da moraju da promijene tri leta, izgube želju da u stvari budu tu prisutni. Tako da smo bili, imali dosta i prijava, interesovanja, ali kad dođe do tog finalnog dijela, do realizacije, onda jednostavno izgube volju. Tako da ove godine smo, iako smo izašli iz Crne Gore, što je nama žao, napravili smo jedan dobar potez, čisto napravimo jednu promjenu, pa ćemo i za iduće godine, nadam se da ćemo se vratiti. Postavili ste visoki kriterijum. Jesmo, ove godine je u Cavtatu, u aprilu, znači prva sedmica aprila, to je standardan termin za našu konferenciju. Imamo naše partnere koji svake godine to s nama organizuju, uvijek nešto novo osmislimo, tako da ove godine smo dobili potvrdu od preko CEPUS mreže, to je jedan program CEPUS, će nam finansirati jednu trening školu, tu ćemo opet uključiti naše studente gdje će imati predavanje na temu kako napisati naučni rad, bit će prevashodno za studente doktorskih i magistarskih studija, ali ako bude ostalo prostora uključit ćemo i sa ovih nižih studija, da ih polako uključujemo u sve to. Samo prisustvo na konferenciji njima će biti vrlo značajno za stvaranje te vizije u budućnosti šta bi mogli da urade, upoznaće ljude. Naravno, mi standardno dočekujemo naše partnere, tu koristimo priliku da se bavimo nekim novim projektima, nekim novim idejama, da razvijamo naše naučne časopise koji su u stvari ključni faktor u svemu tome, a konferencija nam je mjesto gdje možemo i lično da se susretnemo, jer ukoliko komuniciramo mailovima, tu obično komunikacija ode u nekom pogrešnom smjeru, tako da ta neka živa komunikacija je najvažnija. Sigurno. U čemu vi vidite najveći značaj ove konferencije i koliko je negdje teško sve to organizovati? Evo, rekli smo, brojni učesnici iz više zemalja, više kontinenta, koliko je sve to teško organizovati? Ovo što ste rekli negdje, je to opravdati ta očekivanja? Pa ako vam kažem da recimo ove kolege, i smijem reći veći fakulteti od nas, organizuju običnu konferenciju jednom u tri godine ili poneko jednom u dvije godine ili ređe, a mi svake godine to radimo, to vam govori o tome da nije baš lako. Ali mi smo jedan uigrani tim koji već sad ne osjeća tu težinu, već trudimo se da to nekako realizujemo na najbolji mogući način i u stvari ne osvrćemo se na taj dio da li je teško ili nije teško. Sigurno jeste teško, ali ukoliko svako radi svoj dio posla, onda to se završi bez problema. Pitali ste me za korisnost. Da. Najvažnije je da se mi jednom godišnje sretnemo. Da. I da provedemo tih par dana skupa, da razgovaramo o svim aktualnim temama, da se dogovorimo šta da radimo narednih godinu dana, da vidimo, kažem, časopisi su ti koji su u stvari ključni dio cijelog procesa bavljenja naukom, jer ukoliko mi imamo kvalitetne časopise, mi smo automatski interesantni, u stvari konkurentni ostalim kolegama, imamo šta da ponudimo, a kad imate šta da ponudite, možete ponešto i da dobijete. Sigurno. I tako idemo naprijed. Naravno. Sad, kad je u pitanju Fakultet za sport i fizičko vaspitanje, zaista uspješno realizujete brojne projekte i programe. Možda da pomenemo jedan od njih, to je antropometrijsko mjerenje sportista. Kako ste vi zadovoljni tim rezultatima i zapravo i učešćem i interesovanjem i odzivom sportista za taj projekat? Pa generalno, suština nauke jeste da dopremo do krajnje korisnika. Znači da spojimo nauku sa društvom, a u ovom slučaju je nama ta industrija sporta interesantna, jer ukoliko mi imamo što da ponudimo subjektima iz industrije sporta, onda automatski smo i mi aktuelni, ima smisla to što radimo. Ranije na Fakultetu za sport uglavnom smo bili koncentrisani na sport, a u posljednje vrijeme smo počeli malo da širimo interesovanje i prema javnom zdravlju, u stvari prema fizičkoj aktivnosti kod raznih grupacija u našem društvu. Između ostalog smo počeli se bavimo i da brinemo, tako smijem reći,
populaciji najstarijoj, znači koja je u trećoj dobi, tako da trenutno imamo jedan projekat koji finansira Ministarstvo nauke i koji, smijem reći, je ovako dobio vrlo interesantan epitet u društvu, da su svi zadovoljni sa svih strana. Da, znači, moramo to potvrditi jer smo im imali priliku da snimimo. Da, vrlo smo radosni što možemo da unaprijedimo život onih naših najstarijih, jer nažalost na zapadu postoji dosta programa u zapadnim razvijenim zemljama za tu kategoriju ljudi, starosnu kategoriju ljudi. Kod nas obično stari sjede kod kuće i čekaju da im stigne sudnji dan. Tako da oni, po meni, treba da iskoriste taj period na najbolji mogući način, jer posebno kad odu u penziju, oni imaju poprilično slobodnog vremena, što nama mlađima hvali, da bi se bavili nekim stvarima koje volimo, tako da mi smo tu da im pomognemo, a siguran sam da kroz više fizičke aktivnosti taj život može biti kvalitetniji. I moram da vas pitam, nakon završenog ovog projekta koji je zaista naišao na dobar prijem kod publike, prije svega kod starijih, nakon što se završi, da li ćete možda neki sličan također organizovati za pripadnike treće dobe? Pa mi smo sad to konkurisali, to je bilo sad cijela 2018, znači krajem 2017. je bio konkurs i bilo je taj naš projekat i odobren od Ministarstva nauke. Naravno, postoji veliki broj projekata koje finansira Evropska unija, gdje možemo mnogo više novca da povučemo, jer interesantno je bilo da smo ovdje bili ograničeni sa brojem ljudi, pa je bilo toliko interesovanja da su ljudi čak zvali da hvataju veze da uđu u taj projekat. Nažalost, nismo mogli svima da izađemo u susret, ali ovo je nešto čime smo krenuli i sigurno planiramo da nastavimo. Imamo tu mlađih kolega koji to izuzetno dobro vode i sigurno ćemo pokušati, sad ne smijemo da obećavamo, ali ako sudimo po ovome što smo do sad radili, nadam se da ćemo biti uspješni. Sigurni smo u tom. Sad, kada je u pitanju kvalitet nastave i rad Fakulteta za sport i fizičko vaspitanje, negdje da to uspješno radite, svakako je i sve veće interesovanje svršenih srednjoškolaca iz godine u godinu da budu dio vašeg fakulteta i da pohađaju neki od smjerova. Sada, šta ste me tačno pitali? Uspješan rad, interesovanje. Pa mi nemamo problem s interesovanjem. Generalno, sad pod novim programima upisujemo na dva programa po 60 studenta, to smo bez problema upisali. Ono što je nama interesantno jeste da podignemo kvalitet tih upisanih studenta, upravo zbog nauke koja kasnije slijedi, jer nekad u prošlosti su Fakultet za sport upisivali ljudi koji su bježali od matematike i nekih komplikovanih predmeta. Sad je došlo vrijeme da naš fakultet nije samo, kako su ga nekad nazivali, loptaški fakultet, već se ozbiljno bavimo naukom i nama trebaju zaista kvalitetni i uspješni srednjoškolci koji mogu da se odazovu svim tim izazovima koji dolaze. Naravno, mi koji imamo obavezu da im omogućimo da se razvijaju na pravi način, omogućavamo i razne stipendije kroz razne projekte. Sad trenutno smijem reći da ima mnogo više stipendija nego zainteresovanih studenata, tako da nadam se da će se to promijeniti, jer još uvijek studenti imaju malo bojazan da odu na neki drugi univerzitet, posebno što se na tim univerzitetima govori drugi jezik, pa onda nisu sigurni će da polože sve i da se vrate nazad i da im se sve prizna. Tako da radimo na tome i što više budemo omogućavali nekih benefita studentima, siguran sam da će biti veće interesovanje onih kvalitetnijih. U stvari, imat ćemo više zainteresovanih, pa ćemo moći od većeg broja ljudi koji su prijavili na prijemni da izaberemo one najbolje. Da li ste vi zadovoljni? Da, jesmo, zainteresovanjem jesmo, i uopšte radom i uslovima. Jesmo, generalno moglo bi to da se unaprijedi, sad fali nam još uvijek sportska hala, trenutno radimo i na tome, u proceduri je, tako da nadam se za par godina da ćemo i to imati, ako generalno uslovi su dobri, kažem, uvijek mogu da budu bolji, ali eto, ne smijemo da ne iskoristimo ovo što imamo, a trudimo se da dobijemo sve što nam treba, tako da koliko se uporedimo sa nekim boljim univerzitetima, onda bi moglo da bude to i bolje, a koliko se uporedimo sa lošim, vidimo da smo i za sada dovoljno dobri, tako da uvijek može bolje. Mi kad bi rekli da je sve dobro, onda bi stali vjerojatno sa radom, tako da
kažem, idemo u jednom dobrom pravcu, a nadam se da će svake godine biti sve bolje i bolje kao što jeste. Ja, sigurni smo kada je u pitanju vaš fakultet. Evo, za kraj moramo pomenuti ono što je aktualno, to je i praktična nastava za studente na Brajinski. Da, interesantno je da na većini ili svim, ne znam, sad možda ima još neko kao i mi, je sad ispitni rok, tako da studenti odmaraju i uče, a mi imamo našu praktičnu nastavu i u toku ispitnog roka, s obzirom da su zimski sportovi i skijanje aktuelni u ovom periodu, tako da trenutno nam je grupa studenata sa treće godine na Kopaoniku, sa druge godine je grupa na Žabljaku, tako da trenutno izvodimo nastavu i to je nešto što nas karakteriše u odnosu na drugi. Ponekad je to opterećujuće za studente, znaju da se žale da je skupo, ali to je nešto, svi mi kad smo upisivali fakultet znali smo da imamo dva skijanja i jedno logorovanje, ali to je nešto što ostavlja utisak za cijeli život. Mi dan danas, ima sigurno 20 godina da sam završio svoje kurseve skijanja, ali danas kad se sretnem sa kolegama tu ima nekih priča i nekih uspomena koje ne mogu da se zaborave. Evo, za kraj, koji bi to negdje možda bio vaš savjet mladim zainteresovanim zašto da budu dio i zbog čega fakulteta za sport i fizičko vaspitanje, šta je to što ta vaspitna jedinica pruža njima? Ja ću opet krenuti od sebe. Ja sam bio odličan đak i u osnovnoj i u srednjoj školi i jednostavno u to vrijeme nekako fakultet za sport imao karakteristiku kao manje važan fakultet. Ja sam ovako krenuo, ukoliko upišem nešto što volim i ukoliko budem uporan i radan, postiću neki rezultat. Evo, danas iz ove perspektive kažem da jeste, zadovoljan sam i napravio sam dobar potez. Poneko u mojoj porodici nije bio zadovoljan jer su rekli ti si mogao neki ozbiljni fakultet, ja sam rekao ne, i ovo je dovoljno ozbiljan, samo što mi moramo da ga unaprijedimo. Mi se trudimo da ga unapređujemo i potrebni su nam kvalitetni mladi ljudi koji će u tome da nam pomognu, a oni će sigurno dobiti priliku kroz sve ovo što mi radimo da se afirmišu ukoliko su dovoljno poletni i žele da rade. Opet, s druge strane, zašto sam se ja odlučio za to? Jer jednostavno mnogo je ljepše raditi u nekoj oblasti. Na prvom mjestu je da je voli to, ko ne to ne voli, ne treba ni da upisuje. A onaj ko voli, naravno, siguran sam da većina voli i sport i fizičku aktivnost, jer jednostavno takva smo jedna nacija koja je aktivna. Kasnije ćete imati priliku da unapređujete drugim ljudima život. Evo, recimo, se vratim na ove stare, kad vi vidite da 60 starih ljudi, da ih ne uvrijedim, dolaze na naš fakultet sa osmijesima i odlaze još radosniji, onda je to zaista nešto što ne bih mijenjao ni sa čim drugim. Tako da naša struka nudi mogućnost da unapređujete drugim ljudima život i da im učinite da se osjećaju lijepo. Tako da siguran sam da neće pogriješiti svi oni koji upišu i koji se posvete tome da kasnije u onom profesionalnom dijelu će također uživati kao i dok su studirali. Lijep način da završimo ovaj razgovor. Hvala vam puno što ste izdvojili vrijeme za jutarnji program televizije Nikšić. Bilo mi je zadovoljstvo. Vidimo se nakon ove međunarodne konferencije da sumiramo. Možda i ranije. Možda i ranije. Nadamo se. Hvala vam još jednom. Hvala vam.